kada bolje i sretnije živjelo, zna i da takva vremena on više neće dočekati. Intervju sa Mitrom Subotićem pogledajte u večerašnjoj temi dana kada govorimo o značaju 25. novembra. A drug Mitar je iz Mrkonjić grada na današnji dan prije 67 godina krenuo u bolju Bosnu i Hercegovinu. Tamo su na prvom zasjedanju Zavnobiha u jeku drugog svjetskog rata 247 delegata iz cijele zemlje udarili državnopravne temelje Bosne i Hercegovine. Druže Tito, ljubičice bijela. Tebe voli omladina cijela. Pjevali su danas drugovi i drugarice iz bivšeg sistema. Sjećaju se 25. novembra 1943. godine, dana u kojem se stvarala istorija Bosne i Hercegovine. Nakon 67 godina više stotina poštovalaca polaganjem cvijeća poklonilo se bivšem predsjedniku i jednom sistemu. Zavnobih u njima budi jake emocije. Ova slika je kod mene od 82. godine. Šta da voda danas simbolizuje? Simbolizuje slobodu. Kako mlađa generacija dolazi sve, više i više se potiskuje taj osjećaj za vlastitu domovinu. Mislimo da se to mora malo pogledati na drugačiji način i organizirati malo da omladina posjećuje ovakve manifestacije. U ovoj zgradi nekada je pisana svjetla istorija bratstva i jedinstva, danas mrak vlada. Nadležni iz Republike Srpske kao da se stide svoje istorije.